Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Gledate vijesti BIR televizije. Femicid je najekstremnija forma rodno zasnovanog nasilja, a definiše se kao namjerno ubistvo žena. U posljednjih 7 godina u Bosni i Hercegovini je ubijeno 60 žena, a samo u prošloj godini zabilježeno je 8 slučajeva. Ured za hadž i umru Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organiziralo je u Gazi Husrevbegovoj biblioteci u Sarajevu dvodnevni stručni seminar za obuku vodiča za hadž. Cilj organiziranja seminara je edukacija uposlanika islamske zajednice koji u skladu sa pravilnikom o vodičima ispunjavaju propisane uslove da budu vodiči na hadžu. Rukovodilac Ureda za hadž i umru Dževad Hadžić naveo je da su primili 130 aplikacija kandidata za ovaj seminar. Džemat Rubinić nalazi se u opštini Han Pjesak, a pripada Međusu islamske zajednice Vlasenica. Ove godine počela je izgradnja prve džamije u ovom mjestu nakon 150 godina. Prema prospektu Udruženja povratnika i održivog razvoja Rubinići u ovom mjestu danas živi mali broj stanovnika. Iako se on znatno povećava tokom ljetnih dana, a prije rata imalo je preko 250 stanovnika. S pravom se može kazati da je ovo najveća građevinska investicija u ovom selu u njegovoj povijesti od nekih 300 godina. Stoga, ova džamija će biti ne samo mjesto vjerskih aktivnosti, već i okupljanja ljudi te duhovne i kulturne nadogradnje. Izraelski ratni avioni nastavili su 18. dan da napadaju različite oblasti širom pojasa Gaze tokom cijele noći. U posljednjim napadima je ubijeno najmanje 110 osoba. U izraelskim napadima na Gazu od 7. oktobra je ubijeno 5087 Palestinaca. 2,3 miliona stanovnika u Gazi je ostavljeno s malo vode, hrane, goriva i medicinskih potrepština. Brojne reakcije stižu iz svijeta o posljednjim dešavanjima u Gazi, a u mnogim evropskim i svjetskim gradovima proteklih dana održani su i protesti podrške palestinskom narodu. Hamasovo vojno krilo objavilo je da su iz humanitarnih razloga oslobodili dvoje civila držanih u blokiranom pojasu Gaze. Oslobađanje izraelskih zarobljenika je uslijedilo nakon posredovanja Katara i Egipta. Izraelski kanal 12 objavio je da su porodice dvoje zarobljenika obaviještene o njihovom oslobađanju iz Hamasovog zatočeništva. Opširnije u večerašnjem dnevniku. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.